Lideri vladajućih stranaka u BiH Milorad Dodik, Bakir Izetbegović i Dragan Čović ponovo su na radnoj večeri sa američkim i evropskim zvaničnicima u rezidenciji šefa delegacije Evropske unije u BiH Johana Sattlera. Najavljeno da će se razgovarati o aktualnoj političkoj situaciji u BiH, blokadama rada BiH, institucija, izmjenama izbornog zakona. Sastanku će prisustvovati američki izaslanik za izbornu reformu BiH Matthew Palmer i predstavnica Evropske unije Angelina Eichhorst. Pre večere sastanak sa njima nasamo imao lider Milorad Dodik, a pre toga su Palmer i Eichhorst razgovarali s Izetbegovićem i Čovićem, kao i predstavnicima opozicije iz Federacije BiH. Palmer i Eichhorst ponovo su doputali u Sarajevo da bi se nastavili pregovori o izmjenama izbornog zakona BiH, za što su prvenstveno zainteresovane strane u Federaciji BiH. HDZ BiH insistira da se izbornim reformama onemogući da hrvatski član predsjedništva koji se bira u Federaciji BiH kao i bošnjački član bude biran većinski bošnjačkim glasovima, kao što je to bio slučaj sa Željkom Komšićem. Izetbegović je danas kazao da međunarodni zvaničnici vrše pritisak na sve političke predstavnike, ali najmanje na HDZ. On je još kazao da probosanski blok jednostavno ide na sve ili ništa. Izetbegović je istakao da li će sve biti rešeno ili neće biti ništa rešeno. Moraju se uraditi izmjene i za Federaciju BiH i za predsjedništvo BiH. Imamo blokade, imenovanja vlade, popunjavanja Ustavnog suda. Pogledajte koliko strategija razvoja preko 150 akata stoji u Domu naroda. Te stvari se moraju rešiti, rekao je on. Lider SDA je demontovao da su mu stranci pretili uvođenje sankcija. Nisu pretili sankcijama, ali se vrši pritisak na sve strane, a ponajmanje na HDZ. Ali preživjet ćemo, nismo u politici od juče. Treba postaviti sve na dve noge, kazao Izetbegović.